Nalazimo se ispred jednog od reni bunara na vodoizvorištu Petrovaradinska Ada. Par kilometara odavde trebalo bi da bude izgrađen centralni prečistač, koga Novi Sad čeka već evo više od 13 godina. Naime, 2010. godine Vodovod i kanalizacija Novosadski su izjavili da imaju spremnu projektnu dokumentaciju, ali da zbog velikog iznosa od nekih 70 miliona evra nisu u mogućnosti da počnu sa izgradnjom. Tako se ovaj projekat odugovlačio da bi konačno 2021. godine gradonačelnik tadašnji Miloš Vučević izjavio da je sklopljen ugovor sa kineskom kompanijom i da će ona biti jedan od glavnih ulagača u izgradnju centralnog prečistača. Evo sad se nalazimo u 2023. godini. Grad je uložio u crpnu stanicu, kako je i izjavio da će taj deo sredstava biti njen. Nekih 8 miliona evra je koštala crpna stanica koja se nalazi oko Kvantaške pijace, a za 2023. godinu je najavljena izgradnja centralnog prečistača. Stoga postavljamo pitanje odgovornima u gradu, da li će zbog neposredne blizine centralnog prečistača biti ugrožena zdravstvena bezbednost vode za građane Novog Sada. Nadamo se da opet nećemo čekati narednih 10 godina da izgradnja ovog centralnog prečistača počne, jer Novi Sad se izuzetno raširio kao grad, kanalizaciona mreža je jako opterećena i pitanje je dokle će ovakva i ovakva kanalizacija moći da funkcioniše. S druge strane, interesantno je postaviti pitanje kada će vlast početi i da ulaže u izgradnju novih reni bunara, jer postojeće vodosnabdevanje uopšte neće uskoro biti moguće za grad kakav postaje Novi Sad, velegrad.